Ali evo, najviše sam se javio zbog krivog navoda i molim gospođu Trivić da mi objasni sa svoje stručne strane. Nedavno ste govorili o Rumuniji, o BDP-u Rumunije, o rastu, o privredi i o jednoj perspektivi budućnosti dobroj za tu zemlju. Iz te zemlje je iseljeno 2.717.000 ljudi. 14% stanovništva Rumunije se iselilo. I vi za iseljavanje iz Republike Srpske, koje ne sporim, koje je tačno, sada imate takvu depresivnu sliku. Samo bih volio da mu poredite te dvije stvari. Hvala. Jeste vi bili u Rumuniji? Znate li koliko ima Rumuna? A znate li koliko ima nas? Molim vas, bez ličnog obraćanja. 14% na 20 miliona nije isto kao 20% na milion. U apsolutnim iznosima. A Rumunija je primljena u Evropsku uniju 2007. godine. I otad su otvorene granice da rade bez ikakve vize. Ode u Njemačku, naseli se, nastani se i radi slobodno. Kao da je Njemac. U Rumuniji je nezaposlenost ispod 5%. 5% je prirodna stopa nezaposlenosti. To znači da u svakom momentu uvijek ima 5% ljudi koji su u procesu traženja posla ili neće da rade iz nekog razloga ili po teorija tako definiše. 5% je normalna stopa nezaposlenosti. U Americi se uvijek kreće oko 5%. Kod nas je preko 20%. Pa zato što su ovi ljudi otišli, što nisu radili, pa ih poskidate iz biroa. Mi nemamo otvoren taj režim, pa nas se iselilo više. I mi nemamo taj luksuz, nas je malo. Nemamo taj luksuz da dozvolimo. Pa mi možemo svakom svom čovjeku, toliko nas je malo da mi svakom svom čovjeku koji planira da ode, možemo prići i reći nemoj, bit će bolje. Mislim da je vrlo važno da onaj ko opoziciji i koje je odlučio da, evo, pored svih molbi, uđe u parlament, da ima viziju i da ima želju da nešto mijenja i da nešto popravlja. Ja mislim da nam treba optimizma. A što ja da predložim ovdje? Ja predložim, ajmo ljudi usvojiti jedan čovjek, jedna plata, da pokažemo da smo mi ti koji nećemo čerupati resurse Republike Srpske. Vi nećete. Predložimo transparentno trošenje javnih sredstava, vi nećete, opet pod izgovorom. I kad kažete, evo ja, nije izgovor da ljudi ne odlaze iz Republike Srpske, vi već ste dali izgovor. Već ste samim tim dali izgovor. Kad bi mi sad ušli u Evropsku uniju, ljudi, pa ovdje bi ostali samo ovaj parlament i ona zgrada vlade, sve bi otišlo. Samo zato što ljudi ne mogu očima gledat gore od sebe da njima upravljaju. I zato sam juče tražila ono o diplomu. Hvala.